Srbi moraju da ostanu i opstanu na Kosovu i Metohiji, a država Srbija mora nastaviti da im pomaže. Glavna je poruka srpskog predsjednika Aleksandra Vučića, koji je u posjeti južnoj srpskoj pokrajini. Četvrti dan nakon ubistva jednog od političkih lidera kosovskih Srba, Olivera Ivanovića, poručio je da Srbija prema počiniocima i nalogodavcima ovog zločina neće imati milosti. Nakon ubistva koje je šokiralo region i podiglo tenzije za Srbe na Kosovu i Metohiji, ova subota najvažniji je dan. U tome su saglasni i srpski, ali i prištinski mediji. Najznačajniji od posjete predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, odlazak u Kosovsku Mitrovicu i polaganje vijenaca na mjesto ubistva jednog od za Srbe u pokrajini, najznačajnijih političara Olivera Ivanovića. Naši ljudi su veoma uznemireni posljednjim zločinačkim ubistvom Olivera Ivanovića. Želimo da razgovaramo o bezbednosti Srba, o tome koji organi su tu da im tu bezbednost garantuju, da vidimo kako i na koji način će da provedu istragu. Uz bezbjednost, koja je najvažnija tema posjete, sam Vučić istakao je još dvije. Opstanak Srba na Kosovu i obezbjeđivanje uslova za njihov ekonomski napredak. Kakva je atmosfera među Srbima u pokrajini možda najbolje pokazuje situacija sa konferencije za medije nakon Vučićevog sastanka sa njihovim političkim liderima. Predsjedniče, pomozite nam svima. Svi smo mete, svi smo krivi zato što smo Srbi. Kosovska Mitrovica će uvijek u sve da pokaže svih uslovlje. Treba da se stide oni koji hoće da unesu nemir u naš grad. Svi oni koji lažu i uzimaju naših sugrađanina i smišljaju o njemu laži koji je tu da nam pomogu, uvijek treba da se stide. Znači, jedinstveni smo i ne damo se. U vašu pomoć verujemo da ćete nam pomogniti. Možete li da nam garantujete zaštitu na ovim prostorima? Jer ljudi, ali mogu sad, ako mi dozvolite, da kažem nekoliko reči. Bilo je ovakvih zahteva kao što ste mi vi dobacivali, dovikivali i unutra oko poštovanja rezolucije 1244, zahteva za to da Srbija da oružje i tako dalje. Moj odgovor je bio da se nadam da Srbija pomogne u davanju novca za vrtiće, škole, zdravstvene ustanove, razgovarao sam sa Tokom Vučićeve posjete policija samoproglašenog Kosova je u kafani u gračaničkom selu Livađe, nastanjenom većinom Srbima, od šestorice Albanaca oduzela dva pištolja, municiju i dva noža, javio je Sputnik. To mjesto graniči sa Lapljim selom, u kojem je u podne trebalo da boravi srpski predsjednik. Posjeta južnoj srpskoj pokrajini počela je odlaskom u srpski srednjevjekovni manastir Banjska. Potrebno je da prvo mi imamo i hrabrosti i snage i trpljenja da opstanemo na ovim prostorima, ali kao što rekoh, jedino uz svesrdnu pomoć naše države. Vučić je posjetu iskoristio i kao priliku za sumiranje dosadašnjih rezultata, pa istakao da je Srbija do sada učestvovala u 170 projekata, od toga u 42 obnove crkava i manastira na Kosovu i Metohiji, te da ostaje da uloži još oko 2 miliona evra. Posjeta, koju analitičari ocjenjuju kao moguće presudnu za opstanak Srba u pokrajini, dalji dijalog sa kosovskim Albancima i ukupnu stabilizaciju političkih procesa u pokrajini i šire, nastavljena je odlaskom srpskog predsjednika na slavu jednoj gračaničkoj porodici.